Podaci o ovoj školi prvi put se pojavljuju u državnom kalendaru Kraljevine Srbije 1904. godine. Osnovna škola u Vitkovcu postojala je u statusu ogledne škole do 69. nakon čega joj je vraćen stari naziv. Osnovna škola u Vitkovcu osnovana je davne 1904. godine i od tada pa do danas predstavlja temeljac obrazovanja i razvoja mnogih generacija ovog kraja. Danas smo ponosni jer proslavljamo 120. godišnjicu postojanja naše škole, koja od 1970. godine nosi ime Branka Radičevića, srpskog pesnika. Ove godine također se obeležava 200 godina od rođenja Branka Radičevića, tako da nam je to dvostruko slavlje i dvostruki jubilej. Iskoristila bih ovu priliku da svim našim učenicima, sadašnjim i bivšim, njihovim roditeljima, zaposlenima, čestitam dan škole, čestitam ovaj jubilej i da poželim mnogo uspeha u budućem radu. Cijela ova nedelja je u znaku jubileja. Pored današnje priredbe u kojoj su pored đaka učestvovali dečiji pesnik Dejan Aleksić i đaci muzičke škole Kornelija Stanković iz Trstenika, organizovane su brojne aktivnosti, pa su im tako jedan dan u gostima bili predstavnici iz Američke ambasade, drugi dan iz Crvenog krsta, a organizovan je i tradicionalni festival nauke. Festival nauke tradicionalno smo organizovali i ove godine. Ove godine u nešto proširenom sastavu jer smo imali goste iz Naučnog kluba Kragujevac, Mašinsko-tehničke škole iz Kraljeva, Milunka Savić osnovne škole iz Vitanovca i osnovne škole Rade Šubakić iz Gruže. Festival nauke je izvanredna prilika da učenici svoja teorijska znanja iz fizike, matematike, hemije, biologije primene praktično na različitim ogledima i eksperimentima. Osnovna škola Branko Radičević iz Vitkovca, čiji đaci gravitiraju iz pet okolnih sela, ima ukupno 100 učenika i to u matičnoj školi u Vitkovcu i u dva izdvojena odeljenja u Milakovcu i Pečenoku. Entuzijazam koji vlada kod direktorke, ali i njenog nastavnog osoblja, pokazuje koju želju imaju svi da ovim mališanima pruže najbolje uslove za obrazovanje, pa tako imaju uslove koji mogu parirati mnogim gradskim školama.